Nalazimo se u rasadniku Omorika u Inđiji. Počeli smo 1980. godine sa malo prostora i malo sadnica. Međutim, kako je vreme poticalo, rasadnik se širio i tako da smo dostigli do 2 jutra pod rasadnikom. U početku nije bilo jednostavno ući u taj posao, pošto trebalo se nabaviti udžbenici, trebalo se nabaviti lektire koje kakve da bi pomogli u tom poslu. Radilo se malo po malo, išlo je dok nismo došli malo do novaca, i onda smo počeli da se širimo malo. Danas već je drugačije, stali smo na svoje noge i krenuli smo iz godine u godinu, povećavali smo rasadnik, tako da danas imamo oko 2 jutra pod rasadnikom. Imamo tuja, 5-6 vrsta tuja. Na primjer, imamo smaragu, kolumnu, orijentalis, tako da imamo jedno 5-6 vrsta. Također imamo lišćare. Lišćare imamo brezu, lipu, i tako dalje. Znači, iz godine u godinu malo se povećavamo sa proizvodnjom. Ovdje u ovom prostoru, kao što vidite, u ovom rasadniku trenutno gajimo srebrnu jelku, pančićevu moriku, smrču, par vrsta tuja, kolumna, smaraga i druge tuje. Pa mnogi pitaju, dolaze koji se interesuju za sadnice, pitaju kad je vreme za sadnju. Pa vreme za sadnju u proljeće i u jesen. Znači, može se sadi u proljeće, zavisi od padavina, od snega. Ako nema padavina, može ranije da se počne od februara pa do aprila da se sadi. U jesen, septembar, oktobar, novembar, ako dozvoljava da snega nema, da nema mraza, da zemlja ne mrzne. Mi sad svaku sadnicu izvodimo sa busanom. Mora biti sa busanom, to je sigurnije da će se primiti. I tako da objasnimo svakom kupcu kako treba da posadi dubinu, širinu i zalivanje, kad se zaliva. Da li mi možemo to da posadimo? U svakom slučaju, Omorika ima svoje radnike, tako da možemo da posadimo svakome ko želi da mu bude sigurnije. Pa evo sad pregledam baš u kakvom su stanju sadnice, u zdravstvenom stanju. Mogu da kažem da odlično izgledaju i da su zdrave sadnice. Također mogu da kažem da imamo repromaterijal breze. Kažem repromaterijal, a one su već porasle. Evo za ovo proljeće su porasle skoro 2 metra. Ovdje, kao što vidite, imamo oko 200 komada. I to treba sad, ovo je rastilo ovdje, treba da se premesle, da se presade u rasadnik, da imaju određenu razmak u rasadniku. Sad je ovo gusto posađeno zato što su male one bile, znači repromaterijal. A breza je jako lepo biljka, ona daje ladovinu dosti i brzo raste. Drugo što brezov je list zdrav za čaj, za neke bolesti kao kamen u bubregu i tako te stvari. Nalazimo se kod sadnica koje su većinom odgajane u saksijama. Mnogi kažu da ne može sadnica dugo da stoji u saksijama, zavisi sve od sadnice i zavisi od vrste. Ove sadnice, kao što vidite ovdje, one mogu da dostignu i do 2,5 metra. Vidite kako je obrađena, mnogi kažu da tisa ne može tako da se obradi, vidite da može da se obradi, vrlo je lepo i lepo izgleda. Tisa može da živi više godina, više od drugih sadnica. Nalazimo se u drugom rasadniku
da je veći od onog prethodnog. A ovo su većinom ovdje tuje ima prednost svoju zato što može da se sadi kao ograda. Znači da bude kao ograda i izgleda lepo, uvijek je zelena. Obzirom da je moj otac otišao u penziju i dugogodišnji radnik što se tiče rasadnika i bavljenja sa zelenilom, mi kao mlađi nasleđujemo ovaj deo posla i nadamo se da ćemo dostojno da zamenimo roditelje. Tako da u narednom periodu posvetit ćemo se ovom delu posla. Nalazimo se u Inđiji na putu između Novog Sada i Beograda. Kao što vidite, tabla se vidi tu, prolaznici svi vide koji idu prema Novom Sadu ili Beogradu, vide tablu tu da postoji rasadnik.